Draga naša publiko, dobroveče i dobrodošli na svečani koncert muzičke škole prigodno nazvan Toši u čast. Usled tesne saradnje sa Kulturnim centrom Pećinci, ovaj koncert realizujemo u sklopu jubileja povodom 45-godišnjice postojanja i rada Kulturnog centra. A sada pozivamo direktora Kulturnog centra da nam se obrati. Pre svega, dobroveče i dobrodošli u godini kada obeležavamo 4,5 decenije postojanja i rada Centralne ustanove kulture u opštini Pećinci. Prisetio bih se trenutka pre 25 godina kada sam upravo ovde na ovom mestu, ja kao sada ovi klinci, napravio prve glumačke korake. Izuzetno sam srećan i radostan što osnovnu muzičku školu Teodor Toša Andrejević u Rumi u izdvojenom odeljenju u Pećincima pohađa veliki broj učenika i drago mi je što muzika dolazi do izražaja u našoj sredini. Mi smo simbolično ovaj koncert nazvali Toši u čast, ali pre svega večeras želim da podsjetim na jednu važnu činjenicu. Kulturni centar Pećinci će i u buduće biti otvoren za svu onu decu koja žele da se bave bilo kojim oblikom umetnosti, muzikom, glumom, recitovanjem, likovnom umetnošću i sl. Ali isto tako pozivam sve one koji žele da budu kreatori kulturnog života u našoj opštini, da dođu. Vrata Kulturnog centra Pećinci će, kao i prethodnih godina, biti otvorena za sve vas, posebno za decu i mlade u našoj opštini. Uživajte u večerašnjem koncertu. Isto tako i mi u okviru naše škole obeležavamo sopstveni jubilej. 75 godina postojanja muzičke škole u Rumi i 35 godina od kako je škola ponela ime muzičara Teodora Toše Andrejevića. Njemu u čast nastavnica Ivana Ohmut je napisala i aranžirala pesmicu koju ste čuli na početku, nazvanu Tošina pesma. Molim još jedan aplauz za ovaj autorski projekat. A sada ćemo čuti ponovo hor sa numerom Prijateljstvo. Thank you.
Ime je Teodora Toše Andrejevića, koji u mladosti nosio još jedan nadimak Australijanac. Postalo je poznato i van opštine Ruma. Kako? Tako što smo ljubav prema muzici preneli u Staru Pazovu, Irig, Inđiju i naravno u Pećince. Danas škola ostvaruje svoju delatnost u svim ovim centrima. Učenika imamo preko 500 koji se obrazuju na sljedećim odsecima. Klavirski odsek, odsek harmonike, duvački odsek na instrumentima flauta, klarinet, saksofon, gudački odsek gde deca pohađaju časove violine, zatim trzalački odsek sa gitarom i tamburom i odsek solo pevanja. Najbolji način da vam dočaramo naše muzičke vizije jeste muzika. Predstavit će vam se sljedeći učenici. Natalija Prijić i Petar Dražić u klavirskom duetu, zatim Aleksa Memedović na gitari, Veljko Plašić na harmonici, Aleksa Dražić na tamburi i Vanja Jankov na klaviru. Thank you.
ste odaleg se koliko je bogata i razgranata delatnost naše škole. Isto tako je i Teodor Toša Andrejević, Australijanac, rođen u Rumi 18. juna 1852. godine, bio i izvođač i muzički pedagog, kompozitor, dirigent i osnivač prve privatne muzičke škole u Beogradu. Andrejević je bio virtuoz na fagotu i violini. Pozvali smo goste našeg rumskog drugara, učenika koji paralelno uči čak dva instrumenta, da nam se predstavi na violini i klarinetu. Nakon njega će ponovo nastupiti učenici iz Pećinačke opštine. Pozdravimo Vida Ognjanovića, zatim Lanu Spasenović, koja će se po prvi put predstaviti na klaviru, potom Nidu Nešić sa solo pesmom, Milicu Pandur na gitari i na kraju čuveni tamburaški duo, Aleksu i Božidara. Aleksu i Mateja, pardon. Thank
Teodor Toša Andrejević tokom godina sticao je brojne prijatelje i kolege, a među njima je najznačajniji čuveni srpski kompozitor i horovođa Stevan Stojanović Mokranjac. A tako smo i mi, radeći na muzičkim projektima u opštini Pećinci, sreli drugare koji isto tako vole da se bave muzikom kao i mi. U pitanju su đaci učiteljice Milene Harambašić iz Donjeg Tovarnika koji vole da osmišljavaju originalne koreografije uz primere klasične muzike i koji su večeras treću godinu za redom sa nama. Večera će nam se predstaviti plesnom tačkom uz Mozartov Turski marš. Pozdravimo ih velikim aplauzom. Toša je studirao na Bečkom konzervatorijumu. Bio je član orkestra Johana Strausa Mlađeg, a po povratku u Srbiju Andrejević je radio kao profesor muzike u beogradskim gimnazijama i bogoslovije i Srpske pravoslavne crkve.
Osnovao je i vodio pevačko društvo Jakšić, a uporedo je dirigovao i drugim horovima i orkestrima sa kojima je nastupao u Beču, Pragu i Parizu. A pošto je bio poznati dirigent, završit ćemo večerašnji koncert horskim numerama u izvođenju svih učenika Pećinačkog odeljenja muzičke škole Teodor Toša Andrejević. Love.
Evo ja ću iskoristiti ovaj svečani trenutak da još jednom uručim zahvalnicu za uspešnu saradnju i podršku pri realizaciji kulturno-umetničkih, obrazovnih i zabavnih programa u opštini Pećinci, osnovnoj muzičkoj školi Teodor Toša Andrejević u Rumi, izdvojenom odeljenju u Pećincima. I eto prilike da još jednom pozdravimo zamenicu direktora osnovne muzičke škole Aleksandru Pilipović. Izvolite. Želim samo da vam se zahvalim u ime cele osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević što ste došli u ovolikom broju da podržite ovaj naš mladi podmladak i da se zahvalim svim nastavnicima i učenicima. Bili su divni večeras i ovo je večerašnji koncert samo potvrda koliko ne moramo da brinemo za budućnost naše muzičke škole. S nadom da se vidimo u još većem broju, svako dobro vam želim. Prijatno. Pošto se gospođa Pilipović već zahvalila svim nastavnicima, ja ću da se zahvalim nastavnicama koje su večeras vredno radile i bile angažovane. Pre svega se zahvaljujem Branislavi Trifunović i pozivam je da dođe ovde na scenu. Takođe pozivam i nastavnicu Ivanu Ohmut. Pozvao bih i nastavnicu Marijanu Antić. I četvrta, ne manje važna, nastavnica Milica Ognjanović. Hvala vam još jednom što ste večeras bili naši dragi gosti.